U planu za kapitalno ulaganje naći će se značajni infrastrukturni projekti što će dovesti do daljeg razvoja Ugljevika i poboljšanja standarda života stanovnika, rekao je načelnik ove opštine Vasilije Perić i dodao da će kapitalna ulaganja za naredne 2 godine iznositi preko 5 miliona maraka. Predvidjeli jedan značajan iznos sredstava za izgradnju prečistača otpadnih voda ovdje u Ugljeviku, koji će sigurno zajedno sa uređenjem korita rijeke Janje i izgradnjom postrojenja za prečišćavanje gasova na rudniku i termoelektrani Ugljevik sigurno stvoriti jednu sasvim novu sliku i unaprijediti ekologiju i zaštitu životne sredine na području naše opštine, na području opštine Ugljevik. Predsjednik Skupštine opštine Ugljevik, Đoko Simić, naglasio je da su tačke dnevnog reda imale konstruktivnu raspravu, a većina njih je donesena jednoglasno. Posebno je istakao da je Skupština usvojila odluku o dodatnim pravima korisnika Centra za socijalni rad, tako da će to svakako pomoći toj populaciji koja je najugroženija. Pored toga imali smo i određene informacije i izveštaje i kao što još jednom želim da izrazim zadovoljstvo što je Skupština to i danas uradila sa jednom velikom većinom, što pokazuje da postoji vrlo stabilna skupštinska većina. Na današnjem skupštinskom zasjedanju odbornici su prihvatili informaciju o izvršenju jesenje sjetve na području opštine Ugljevik u 2018. godini, informaciju o stanju zdravstvene zaštite na području ove opštine, informaciju o stanju javne rasvjete, informaciju o stanju bezbjednosti na području policijske stanice Ugljevik.